Upoznali ste je kao TV lice i gledali svakodnevno u emisijama na RTS-u i TV Prva. Vodila je i uređivala program Srbija danas. Zatim smo je gledali u TV Slagalici, emisiji Tačno u 1, a danas je autorka emisije na TV Kitchen, VG Izazov sa Danielom. Od 2015. prelazi u preduzetničke vode, zbog čega je i večeras sa nama. Osnivač je kreativne industrije koja se bavi kreativnom komunikacijom, organizacijom događaja i sarađuje sa firmama iz Grčke, Rumunije, Mađarske. Kreativna industrija je zajedno sa Lead Communication pokrenula međunarodni festival Kuhinje sveta, na kojem je do sada učestvovalo više od 20 zemalja sveta. Radeći kao kreativna direktorka festivala, Daniela je odlučila da spoji umetnost i hranu, zbog čega je festival za kratko vreme postao veoma popularan među stranim ambasadama, predstavništvima, restoranima i medijima. Daniela Pantić-Conić angažovana je i na projektima Evropske unije u Srbiji, Crnoj Gori, Egiptu, Kirgiziji. Autorka je knjige o medijima i potrošačkom društvu i magistarka teorije umetnosti i medija. Suprug Nenad i šestogodišnji sin Ignjat su njena najveća podrška i snaga. Ovom prilikom dodeljujemo joj nagradu za kreativni doprinos preduzetništvu u Srbiji.